Pripadnici policije su nakon pretresa na više lokacija na području općina Tuzla i Lukavac priveli 9 osoba. Kako je istaknuto iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, riječ je o organizovanoj grupi, na čijem čelu je Tuzlak NP. Prilikom pretresa kod osumnjičenih je pronađena određena količina opojnih droga, heroin i speed. Pronađeni su i predmeti koji se mogu dovesti u vezu izvršenja navedenog krivičnog djela, jedan gasni pištolj, mobiteli i ostala vage i onaj uređaj koji služe znači za razvagivanje i distribuciju narkotičkih sredstava. Nakon kriminalističke obrade lica će biti predata u nadležnost kantonalnom tužilaštvu Tuzla na dalje postupanje. Naime, riječ je o nastavku akcija od avgusta i septembra ove godine u kojima su izvršeni pretresi na više od 60 lokacija na području Tuzlanskog kantona, te je privedeno oko 50 osoba. Za 35 kantonalno tužilaštvo je već odredilo mjeru pritvora, kao što sam rekao, već i ovih 9 lica nakon kriminalističke obrade će biti predato u nadležnost kantonalno tužilaštvo Tuzla, pa ćemo vidjeti šta će oni raditi. Ovih 9 lica je bila jedna organizovana grupa koja je radila na području Tuzla i Lukaca. Podsjećamo, nakon što su pale narkogrupe Senada Habibovića, zvanog Sena, kada je uhapšeno 12 osoba, i Jasmina Čelikovića, kada je uz asistenciju Državne agencije za istrage i zaštitu uhapšeno 13 osoba, među kojima i zatvorski čuvari, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nastavili su sa akcijama. Nakon toga slijedili su pretresi u Tuzli, Lukavcu, Gradačcu i Kalesiji, kada je slobode lišeno 25 osoba, među kojima i vođa grupe Emir Kođaga.